Danas imamo još više udarnih vijesti sa Bliskog istoka. Sinoć ubrzo nakon objave prošlog videa, broj poginulih Amerikanaca od sinoć se digao sa 4 na 6 potvrđenih mrtvih. Tijela američkih vojnika izvađena su iz ruševina kasarni pogođenih raketama i dronovima. Uočena je velika šteta preko satelitskih snimaka na vojnom aerodromu Al-Udeidu i bazi pete flote u Al-Džuhri. Najveći dio napada opet se vrši po Kataru i Bahreinu. Vjerovatno ima američkih žrtava pod ruševinama koje još nisu pronađene, a američka komanda ne javlja o nestalima. Amerikanci navode da su dosadašnji gubici života uzrokovani nemogućnosti spasilačkih službi da se približe vojnicima pokopanim u ruševinama zbog požara koji bukte po kasarnama kao posljedica udara dronova i raketa. Većina ciljeva pogođenih od strane Irana još bukte i moguće je da se pod više slojeva ruševina pod požarima nalazi još američkih vojnika koji će podlijeći jer im pomoć neće stići na vrijeme. To isto veče između 2. i 3. marta širom Bahreina, strateške male ostrvske države u zalivu, gdje se nalazi štab američke pete flote koja je danonoćno raketirana, započele su velike demonstracije. Većinsko šiitsko stanovništvo, koje je pro-iranski nastrojeno, demonstriraju protiv sunitske manjine, dinastije Al-Halifa na vlasti u Bahreinu, koju podržavaju Saudici i Amerika. Bahrein je do unazad 130 godina bio teritorija Irana, tadašnje Perzije, koju su oduzeli Britanci i 70-ih stvorili savremeni Bahrein pod vlastima dinastije Al-Halifa. Ipak je većina stanovništva miješanog perzijsko-arapskog porijekla i šiitske vere koju su Perzijanci ostavili, a koju dinastija Al-Halifa stavlja u podređeni položaj. Na Bahreinu su moguće intenzivne demonstracije ili možda čak i ustanak od strane šiita, koji već šalju Iranu informacije o položaju američkih vojnika na ostrvu, zbog čega je Bahrein vjerovatno najviše raketiran od svih zemalja zaliva. Isto veče su Amerikanci iz Saudijske Arabije poslali veliki broj tehnike i vojnika prema Bahreinu, te je moguće da se pripremaju da uguše opšti ustanak šiita. Kao odgovor na to, Iran je pogodio most Kralja Fada, 25 km dug most koji kopneno povezuje ostrvsku državu Bahrein sa Saudijskom Arabijom, ali su ga samo slabo oštetili, dok su koalicione snage došle da pomognu u gušenju demonstracija i mogućeg ustanka. Ubrzo nakon toga je pogođena ambasada Amerike u Rijadu, a Trump je najavio osvetu za ovaj napad. Snimci sa terena su potvrdili da američka ambasada bukti u plamenu, a teški gubici su vjerovatno mogući i ovdje. Iranci nastavljaju napade po vojnoj infrastrukturi Amerike širom Bliskog istoka od sinoć. Danas su Iranci u okviru napada nanijeli dodatne teške gubitke tehnike Amerike, uništivši jedan od najmoćnijih PVO sistema u njihovom arsenalu. Iranski vojni izvori su također izjavili da su uništili kompleks američkog PVO sistema THAAD, koji je još više sofisticiran od Patriota kao pandan sistemu S-400. Njegovo uništenje su potvrdili kasnije satelitski snimci iz kasarne Al-Ruais u Emiratima, gdje se vidi uništeni radar sistema, što je odmah stavilo bateriju van funkcije. Osim te baterije tada, Iran je pogodio također još jedan radarski položaj u Emiratima gdje se nalazila druga baterija ovog PVO sistema, ali je raspon štete na sistemu nepoznat. Ovo je pogodak od strateške važnosti jer slabi američku mrežu PVO sistema na Bliskom istoku. Američki državni sekretar Marco Rubio izjavio je da namjenska industrija Amerike može da proizvede 7 presetačkih raketa za PVO mjesečno, dok Iran proizvodi preko 100 balističkih raketa mjesečno. Zaključuje da ako se raketiranja nastave ovim tempom, da će Amerika i saveznici na Bliskom istoku ostati bez PVO municije da se brane od Irana za nekoliko sedmica i da što prije moraju da unište arsenal raketa i dronova Irana. Rubio je također rekao da se vojna operacija Amerike i Izraela sprovodi sa ciljem uništenja iranskog arsenala balističkih raketa što prije, jer bi u suprotnom, da nisu intervenisali, dopustili bi u suprotnom Irancima da za 6 mjeseci ili godinu imaju toliko jak arsenal raketa, koji bi im dao još veću nadmoć kojom bi brzo mogli da savladaju Izrael i interese Amerike na Bliskom istoku. To je ujedno jedan od glavnih razloga američke intervencije.
Upravo zbog ovoga su Amerikanci u trci sa vremenom da unište što više iranskih lansera balističkih raketa za što kraće vrijeme, jer su u trci sa vremenom. Brojni snimci do sada su nam pokazali kako su Amerika i Izrael uništavali lansere balističkih raketa. Povrh toga, koristili su bombarderi B-1 i B-52, kao i nevidljivi bombarderi B-2, što je potvrdila centralna komanda američkih snaga, a koje su koristili da bi bombardovali skladišta balističkih raketa skrivenih u planinskim bunkerima. Razmjera ove štete je nepoznata, jer u Iranu blokiraju izliv informacija ili brojne snimke eksplozija, ali postoji mogućnost da je ili nekoliko ili velika količina balističkih raketa i dronova uništeno unutar skladišta i prije lansiranja, što bi moglo biti katastrofalno za Iran. Ukoliko bi Amerikanci bili uspješni u toj namjeri, vidjeli bi rezultate na osnovu manje stope lansiranja raketa i dronova od strane Irana, a to bi omogućilo manje trošenje PVO municije Amerike i saveznika i lakše korištenje vojnih aerodroma i kasarni za dalje napade na Iran. Situacija za Irance je posle smrti ajatolaha i drugih visokih vojno-političkih zvaničnika dodatno pogoršana, jer je danas trebalo da se sretne vijeće stručnjaka koji su trebali da izaberu novog vrhovnog vođe Irana. Međutim, nažalost po Irance, zgrada u kojoj se trebalo održati sastanak je uništena, a nepoznato je da li je bilo žrtava, koje Iranci trenutno negiraju, ali za sada ništa nije sigurno. Postoji mogućnost su visoki zvaničnici prisutni tamo poginuli, što bi moglo nanijeti veliku štetu za Iran prilikom vođenja rata. Iranski mediji su upravo sada, u vrijeme videa, izjavili da će izbor vrhovnog vođe vjerovatno biti odložen za iduću nedelju, posle sahrane Hamneija, koje će biti održano sutra 4. marta. U vrijeme završetka ovog videa, Iranci su izvršili još jedan napad u Emiratima, gdje su pogodili američki konzulat u Dubaju preciznim udarcem, kojeg je odmah zahvatio požar koji još uvijek bukti. Postoji mogućnost da se konzulat koristio za obavještajne operacije i koordinaciju CIA agenata i drugih američkih vojno-obavještajnih službi, a mogući su i gubici, iako nisu sigurni. Povrh toga, Trump je na društvenim medijima izjavio da će mornarica Amerike na plovi uz tankere u Persijskom zalivu i da ih brani, dok je Macron izjavio da je francuski nosač aviona Charles de Gaulle na putu ka zalivu. Situacija se razvija iz minute u minutu, a ako želite da ostanete u toku sa preciznim informacijama o sukobu na Bliskom istoku sa kvalitetnim izvještajima, pretplatite se na naš kanal Balkan Front za još ovakvih videa.